Ja sam Hana Horvat, imam 10 godina. Pohađam osnovnu školu Prelog, bavim se sportskim ribolovom i lovim za TSH Čakovec. Sam još bila mala, ja, tata, brat i djed, išli smo na ribolov, ono, čisto, malo da probamo, tak. I onda skužila sam da je to zapravo jako fora i da je zanimljivo i tako sam se počela baviti ribolovom. To se teško reći profesionalno, dok sam zavoljela ribolov, onda prvo mi je tata počeo kupovati opremu i počela sam ići na natjecanja. Tijekom natjecanja, tijekom godina, onda sam dobila svu tu opremu i sve to, i onda je to, kako bi rekli, to počelo biti profesionalno. Iskreno, ne znam koliko imam medalja, ne brojim. I teško je reći koja mi je bila najbolja medalja, zato jer sva natjecanja na kojima sam zaslužila medalje su mi bili predobra. I ne znam koja mi je najdraža medalja, niti koje natjecanje. Obožavam ići na vodu, obožavam putovati i to mi je super. Digni ga gore, cime ga malo. Evo ti riba. Drži samo. Ne. Hana se ribolovom bavi nepune 3 godine, ovo je sad 3. godina dok je startala, ajmo reći, u natjecanjima. Sve je krenulo za vrijeme korone dok je bio onaj famozni lockdown od 2 tjedna dok nismo mogli nikud niti na posao, niti nikud. Djeca su bila doma i Hana i sin Ivan, pa onda kak skratiti vrijeme, pošto sam se ko mali nekad bavio ribolovom, onda smo otišli na obližnju vodu, takozvana Hubertova graba, pa smo išli tamo malo kratiti vrijeme. I sin i kćer su zavoljeli ribolov od prve. Ivan je u početku imao puno više smisla za ribolov, ali nažalost on je odustao. Hana je poznata kao individua, u biti voli individualni sport i našla se u svemu tome. Vrh svega toga je, evo, Hana je prošli tjedan primila jednu lijepu vijest, je pozvana u Hrvatsku U15 reprezentaciju u sportskom ribolovu u lovu ribe udicom na plovak. Bili smo oduševljeni, potajno smo se nadali da li bi ili ne bi, bi ili ne bi, pošto je lovila Hrvatsku ligu kao najmlađa, mislili smo ipak da neće dobiti poziv, ali eto, spletom nekih okolnosti dobila je poziv, prihvatili smo poziv i evo, veselimo se svi zajedno Portugalu, a isto tako nadamo se da nam je to kao neki poticaj za dalje i za još bolje rezultate. Najveća riba mi je šaran od 4 kila. Dobila sam poziv za reprezentaciju za natjecanje u Portugal i jedva čekam. Stvarno, to mi jako puno znači u životu i ne znam što reći. I tako sam sretna da sam se već počela pakirati, pa onda znate da mi puno znači. Idemo trčkarati. Hvala.